Predsjednik Sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije Dejan Santrač posjetio je fudbalski klub Jadran u Golubincima i tom prilikom uručio je donaciju u vidu sportske opreme i lopti. Ova oprema je od velikog značaja za klub jer će doprineti boljem funkcionisanju u borbi za bodove u Vojvođanskoj ligi. Predsjednika Sudijske komisije dočekali su ljudi iz rukovodstva Jadrana i predstavnici opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem. Razlog posete i ideja Fudbalskog saveza Srbije je da obiđe gotovo sve sredine u fudbalskoj Vojvodini, da sa jednom donacijom negde pokaže klubovima da brine i tim klubovima koji se takmiče u amaterskim rangovima, ne samo o reprezentaciji i klubovima koji se takmiče u profesionalnim ligama, a da eto, kroz komunikaciju sa ljudima vidimo šta je to što bismo mi kao Fudbalski savez dalje mogli da pomognemo i negde generalno, ako za to ima potrebe, da probamo isto da apelujemo na lokalne samouprave da pomognu održavanje tih terena i objekata, jer jednostavno bez uslova sada smo svi svesni da teško možemo decu da privučemo da se bave sportom i da se bave fudbalom. Tokom boravka u Golubincima Santrač je istakao da je teren u odličnom stanju, a za te zasluge pohvalio je predsjednika opštine, jer od kada je on na čelu lokalne samouprave, mnogo toga je urađeno za sport, a naročito je uloženo u fudbalsku infrastrukturu na teritoriji cele opštine. Zahvaljujem se i na lepim rečima i na poklonima zaista. Od kad ja kao čovjek koji je sporta, koji se nekad bavio fudbalom, posebno vodim računa o fudbalskim klubama, ali generalno i o kompletnom sportu u Staroj Pazovi. Stara Pazova kao opština koja je razvijena, velika, blizu 80.000 ljudi živi na teritoriji naše opštine, naravno ima i puno sportskih klubova. Danas na budžetu opštine imamo preko 70 sportskih klubova. To su zaista velika ulaganja, ali pre svega u infrastrukturu, i ja sam neko ko misli da pre svega treba ulagati u infrastrukturu, pa posle rezultati dođu sami po sebi. Opština Stara Pazova vodi računa o svim sportskim klubovima na njenoj teritoriji, a od naredne godine više će se pažnje posvećivati školskom sportu.